Više stotina nezaposlenih ljudi posjetilo je današnji sajam zapošljavanja u Šapcu sa nadom da će pronaći radni angažman. Posredstvom Šabačke službe za zapošljavanje oni su poslodavcima priložili potrebne CV-je, očekujući da će baš oni biti odabrani za tražena slobodna radna mesta. Stomatološka sestra i imam višu tehnološku, ali ne radim, nemam posao. Da pogledam šta ima i ako bude bilo da konkurišem. Pa po struci sam autoelektričar i došao sam da vidim šta nude, koje poslove, pa ako bude šta konkurišem. Po struci sam poljoprivredni tehničar i došao sam da se javim da vidim, da pokušam da nađem posao. Ovoga puta Šabačka služba za zapošljavanje uspjela je da na sajmu okupi značajan broj poslodavaca ovdašnjih firmi i preduzeća koji su iskazali potrebu za više slobodnih radnih mesta. Na moje veliko zadovoljstvo javio se veliki broj poslodavaca, tačnije 39 poslodavaca koji su izrazili potrebe za zapošljavanje određenih radnika. Naime, imamo više od 200 slobodnih radnih mjesta danas u ponudi. Tradicionalni jesenji sajam zapošljavanja u Šapcu svečano je otvorio generalni direktor Republičke službe za zapošljavanje Siniša Nadbantić. On je istakao očekivanje da će u narednoj godini biti više sredstava namenjenih stimulaciji otvaranja novih radnih mesta. Računam da ćemo ostvariti sredstva sa kojima ćemo moći uključiti najmanje 30.000 nezaposlenih lica kroz dodatne mere zapošljavanja, pored redovnog zapošljavanja koje svaka filijala ostvaruje. Pretpostavljam da će i filijala Šabac, naravno, ali kao svojom učešću u lokalnom tržištu rada obezbediti ta sredstva, tako da očekujem da ćemo 2014. godine intenzivirati aktivnost dodatnog zapošljavanja. Gosti ovogodišnjeg sajma zapošljavanja u Šapcu bili su i predstavnici Zavoda za zapošljavanje iz Slovenije. Oni su putem informativnog materijala i prezentacijom obavestili prisutne o zakonskim uslovima za dobijanje dozvole za boravak i rad u Sloveniji, a sve u cilju sprečavanja zloupotreba i rada na crno.